Najjužniji granični prijelaz između Bosne i Hercegovine i Evropske unije ima 4 trake i najmoderniju infrastrukturu potrebnu za brži protok ljudi i robe. Nadam se da ćemo na ovakav način sve prelaze ove razine do sjevera i istoka Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji završiti u jednom planiranom vremenu. Zato smo jednostavno napravili jedno opredeljenje da mnogo prije naših iskoraka ka evropskim integracijama i sustavima mi na praktičan način živimo u Evropskoj uniji. Granični prijelaz Ivanica je davno trebao biti završen, međutim, kao što to obično biva u našoj zemlji, stvari su se zakomplikovale. Dakle, granični prijelaz Ivanica započeta gradnja 2014. godine, par puta zaustavljena poradi imovinsko-pravnih odnosa neriješenih. Uprave 2016. konačno uz potporu i vlade federacije, tu posebno se želim zahvaliti gospodinu Željku Bradoviću na podršci, dobila sve neophodne dozvole, izabrala izvođača radova i u rekordnom roku završila ovaj granični prelaz. Gradnja je koštala 2 miliona maraka, a Hrvatskoj je poručeno kako se i od nje očekuje da modernizuje granični prijelaz sa svoje strane. Čak idemo ispred našeg susjeda koji je dio Europske unije, nadam se da će i oni u narednoj godini ove poslove završiti, tako da uveliko olakšamo protok ljudi i roba na ovim prostorima. Čović je dodao da Trebinje na ovom prijelazu može graditi strategiju svog razvoja, međutim gradonačelnik Dubrovnika je poručio da neće biti saradnje dok trebinjske vlasti ne upute izvinjenje za ratna razaranja. Novinari iz RS-a nisu ostali ravnodušni na ovakve izjave. A Trebinjce niste čuvali svoje obitelji, jel? Od koga? Od koga su bili napadnuti? Od koga su bili napadnuti? Pa evo, šta vi kažete? Mislite da je Vojska Republike Hrvatske ušla u Trebinje? U teritoriju opštine Trebinje, da. A ja vam kažem jasno da je grad Dubrovnik, naši branitelji su branili naše domove, časno i pošteno je branili. Ipak Franković je kazao da im je u interesu brža i bolja komunikacija i kretanje stanovništva s Ivanice ka Dubrovniku, gdje većina tog stanovništva i radi.